Dobrodošli, poštovani gledatelji. Predsjednik Tači ponovno zatražio ime mandatara nove vlade od Kurtija. Na Kosovu deveta žrtva koronavirusa. Od danas na snazi nove mjere vlade u nastojanju da se suzbije širenje epidemije virusa COVID-19. Danas je 15. april 2020. godine, a vi budite sa nama u vijestima i informativnoj emisiji na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Predsjednik Hašim Tači se tokom susreta sa ambasadorima zemalja Kvinte i predstavnicama Evropske unije našoj zemlji zahvalio svim državama na podršci Kosovu u suočavanju sa pandemijom virusa COVID-19, izraživši saučešće zbog žrtava u svakoj od tih država. Svi se zajedno borimo protiv pandemije i treba zajedno da surađujemo. Kako na Kosovu, tako je zemlji, rekao je predsjednik, obavijestivši ih o zahtjevima koje je uputio predsjedniku pokreta Vetven Dosje kao pobjedniku izbora održanih 6. oktobra prošle godine, da predloži kandidata za premijera Kosova nakon izglasavanja nepovjerenja vladi. Građani Kosova traže i potrebna im je vlada sa punim mandatom, pogotovo u hitnim okolnostima izazvanim pandemijom, rekao je predsjednik Tači, dodajući da će svaki korak koji bude poduzeo biti u skladu sa Ustavom i važećim zakonima, sa dosadašnjim praksama i voljom političkih partija koje su zastupljene u Skupštini Kosova. A kao što je izvijestio predstavnika Kvinte i Evropske unije, predsjednik Hašim Tači je po treći put pisao pismo premijeru na dužnosti Albinu Kurtiju sa zahtjevom da mu da ime mandatara. Tači u trećem pismu upućenom Kurtiju daje ultimatum, kako kaže, razumnog vremenskog perioda, da u skladu sa hitnošću da zemlja dobije novu vladu sa legitimitetom Skupštine, predloži kandidata za premijera za formiranje vlade. Niko nema pravo da oduzme izabrane predstavnike naroda u Skupštini Kosova da imaju kandidata za premijera i da vrše svoju nadležnost za izbor vlade, kako je definisao Ustav u članu 65, navodi se u Tačijevom pismu. Primetivši da niti je predložio, a niti odbacio kandidata. Inače, predsjednik je tokom susreta sa rukovodiocima pravosudnih institucija razgovarao o riziku širenju virusa COVID-19 u ovim institucijama i pronalaženju zakonskog rješenja za spriječavanje širenja virusa u njima, te je tom prilikom naveo da iako je dobra vijest to što za sada nema slučajeva zaraze koronavirusom u popravnim institucijama, ipak treba preduzeti neophodne korake jer se radi o zdravlju građana i bitno je da se institucije Republike Kosova staraju o svakom građaninu i da nađu rješenje za svakog građanina u skladu sa zakonima na snazi. Rekao je Tači, na sastanku je bilo riječi o koracima koje treba da preduzmu dotične institucije i istakao je da se u traženju što bržeg rješenja obuhvati Skupština Kosova i mehanizmi za javno zdravlje. Ministarstvo zdravlja Kosova saopštilo je da je preminuo 69-godišnji pacijent iz Sovjerike zaražen koronavirusom, a na Kosovu su od danas na snazi nove mjere prema kojima građani mogu da izlaze samo 90 minuta dnevno u cilju snadbijevanja. Na odeljenju intenzivne njege klinike za zarazne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra sinoć i za ponoći preminuo je 69-godišnji pacijent iz opštine Suva Reka, koji je primljen 10. aprila u ozbiljnom stanju i imao je srčane probleme, navodi se u saopštenju. Ovo je deveta žrtva koronavirusa na Kosovu. Tokom dana testirano je ukupno 137 uzoraka uzetih sa klinike za zarazne bolesti, od kojih je 10 pozitivnih, koji su slučajevi kontakta. U laboratoriji za molekularnu mikrobiologiju testirano je ukupno 137 uzoraka uzetih za klinike za zarazne bolesti koje prate slučajeve kontakta na terenu i u karantinu u studentskom centru. Iz instituta je saopšteno da su izlečena 3 pacijenta, te je ukupan broj izlečenih 66. Raspored izlaska, koji je na snazi od danas, organiziran je u 7 grupa od 7 do 22:30 minuta i zavisi od predzadnjeg ličnog broja u ličnoj karti. Ambasada SAD-a na Kosovu navela je da je važno da se poštuju nove odluke Ministarstva zdravlja Kosova kako bi se spriječilo širenje koronavirusa, te da je bitno nastaviti slijediti smjernice koje su izdale vlada Kosova i opštine u nastojanju da se zaustavi širenje COVID-19, dodajući kako ćemo brže vidjeti ako se ove mjere primjene. Zajedno smo u ovome i zajedno možemo pobijediti COVID-19, navodi se u izjavi ambasade.
i zamjenik pomoćnika državnog sekretara i specijalni zaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Matthew Palmer ocijenio je da je saradnja Kosova i Srbije u vezi sa pitanjem koronavirusa ohrabrujuća i rijetko dobra vijest u ovoj situaciji kako bi se prevazišle zajedničke prijetnje. Naime, gradonačelnici 4 srpskih opština na sjeveru Kosova su na konferenciji za novinar obavijestili javnost o novim mjerama koje je Kosovsko ministarstvo zdravlja uvelo od danas, dajući upute građanstvu da ih se pridržavaju zbog svog, ali i zdravlja ostalih građana. Kazne za nepoštovanje mjere su od 1000 do 2000 eura za fizička lica, a od 3000 do 8000 za pravna lica, a odgovorna osoba pravnog lica kazneće se od 500 do 1500 eura. Podgorsko selo Skorobište je u karantinu u kojem se nalazi Prizren nakon što je registrovano 6 pozitivnih mještana na koronavirus. Kolega Refki Alija je posjetio Skorobište, a sa dogradonačelnicom Emnunom Ajdin je razgovarao o trenutnoj situaciji u tom selu i mjerama koje se poduzima opštinski štab grada Prizrena, kao i o mjerama koje se poduzimaju kako bi se olakšala cjelokupna situacija. Mi smo danas sa predsjednikom i direktorom za javne usluge obišli mini krizni štab sela Skorobište, gdje smo napravili još jedan inicijativan, da kažem, kontakt koji se odnosi na potrebe samih meštana sela Skorobište, obzirom da se samo selo nalazi u karantinu. Svakako je neophodno da imamo taj kontakt gdje je snabdevanje sa robom neophodno, i sam je predsjednik rekao da će sva neophodna roba koja je njima potrebna, to se odnosi na lekove, također i na hranu i higijenske materijale, biti dostavljeni u narednim danima, ali pre svega se odnosi na lekove koji, posebno za ljude koji su hronični bolesnici, bit će dostavljeni već sutra ili preko sutra. Krizni štab koji je formiran od strane samih meštana čine predsjednik sela, imam i još dvojica ili trojica članova koji predstavljaju, dakle, taj krizni štab. Oni će biti u kontaktu stalno sa mnom, a ja ću svakako prenositi u kriznom štabu u opštini Prizren i nadam se da ćemo napraviti dobru saradnju da meštani ne oskudevaju sa svim potrebnim materijama, to jest robom koja je u datom trenutku potrebna. Na nekoliko kilometra ispod Skorobišta policija proverava svakog koji izlazi i ulazi u selo. Ukoliko nema dozvolu ili nije meštanin, vraća natrag. U centru na prvi pogled dosta opuštena atmosfera. Primjetno je da mnogi nose maske i rukavice. Što se korona tiče, mi smo saznali preko medija da je došla i kod nas. Bio je jedan član koji je sada tamo u Prištini. Posle toga njegova familija je bila isto dole na testiranje. Uvođenje karantina plaši ove meštane, i to iz više razloga, najviše ekonomskih. Formiran je i krizni štab. Kod privatnika naše mnogo što su radili sad ne rade i su bez plate. Ko će to da pokrije? Ko će njihove plate da nadmiri? Mi od njihove plate, mi koji smo malo u godinama, čekamo da nam dete donese platu. Dete nije donelo platu, čemu? Može da ima market namirnice, ali nemamo čime da kupimo. Market neće da nas snabdjava, nego treba da nas snabdjava država. Do sada je bilo dobro. Od sada veliki problem je zbog nabavke robe, zbog karantin. Ovdje ima 1600 člana. Ako može, da nam dozvole da nabavljamo roba. Skorobištani treba da se doslednije pridržavaju propisanih mera. Na taj način zaštitit će sebe, ali i svoje najmilije. Da što više manje izlaze, da se ne kreću mnogo, da se pridržavaju reda, naročito mladina da se pridržava ovog reda. U Skorobištu trenutno živi oko 1600 meštana, a i do tri puta više u susjednoj Ljubiždi. Poštovani gledatelji, od danas su na Kosovu na snazi nove mjere, ali to ne znači da se mora izaći vanje. A za vašu i bezbjednost ostalih, ne napuštajte svoje domove bez prijeke potrebe. Bilo je ovo sve o današnjim vijestima na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.